أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تبارك وتعالى ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تبارك وتعالى بدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن خير كلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إمام ابن الجوزية يدنى بريلكي obratio se ljudima, a prenosi se da je na njegovom predavanju bilo nekoliko hiljada ljudi. Pa kada je vidio da je djelovao na ljude, da su neki plakali, neki suze lili, neki u najmanju ruku počeli da razmišljaju sami o sebi, da svode na neki način svoj hal i svoje stanje, obratio se nakon toga sebi, pa rekao: čovječe, šta ako Allah subhanahu wa ta'ala oprosti ovim ljudima, a tebi ne oprosti? Pa i ja vama kažem, draga moja braćo, šta ako mi daje, lično ja, imenom i prezimenom, budem ta, znači, svijeća koja drugima svijetlim, a na kraju ja izgorim. Zato kao što vi imate potrebu da vam neko govori o ljepotama ove vjere, to ne znači da puno toga možda bolje shvatate i od nas sami daija. Isto tako mi imamo potrebu da se sjetite u svojim dovama, da zamolite Allaha subhanahu wa ta'ala da ustabili naše stope na ovome putu. Jer ako vama prilaze oni šeitani koji su opće prakse u svom poslu, nama specijalisti prilaze. Oni koji specijaliziraju svakog daju ponaosobno i kaže: 20 godina ćeš ti biti Šaban Šaulić na ovim prostorima, a nakon toga ću ja tebe srediti. Bićeš ti popularan. Ljudi će te dolaziti, slušati te. A nakon toga ćeš ti biti, ne do Allah da tako bude, jeli, tamo negdje opsaj. I zato, draga moja braćo, molimo Allaha subhanahu wa ta'ala jedni za druge. Jer je to obaveza iskrenog vjernika. I to je davetul mustajabe. To je doba koja se ne odbija. Zato kaže jedan šejh: nije Allah stvorio leđa samo da, jel, imaju tu ulogu koju imaju. Kaže, između ostalog je Allah stvorio leđa, kad ti neko okrene leđa, da ti očineš po dovi, ne protiv njega, nego da moliš Allaha subhanahu wa ta'ala da mu oprosti. I takva se dova ne odbija. Takva se dova ne odbija. Pa nadam se da je pametnom i šaret dovoljan. Jedne prilike je Hasan al-Basri sjedio se ljudima, pa mu ljudi postavili pitanje. Kažu mu: o Hasane, jesi li ti mu'min? Kad bi mi sada jedni drugima postavili pitanje,
Jesam li ja mu'min? Rekao bi, kako nisam, pa imaj viška. Kako nisam mu'min? Šta fali? A Bože, sačuvaj pitanja i tako dalje. Na kvadrat oko Bog da, jel? Pa kaže Hasan el Basri, ako to znači da sam ja mu'min, amen al Rasulu bima unzile ilaihi, onaj poznati kuranski ajet, da vjeruje poslanik ono što mu dolazi od Allaha Želešanuhu, i mu'mini vjeruju. Vjeruju Allaha subhanahu wa ta'ala, vjeruju u poslanike, u knjige, u sudni dan, u kadar bio on dobar ili loš. Kaže, Hasan je mu'min. Jer to su temeljne stvari ove naše vjere. Znači, to su ruknovi imana. I to naše dijete nauči u mektebu, ne u mejtafu. Jer mejtaf je za mrtve, tamo je stavljava mrtvi čovjek. A mektebi je tamo gdje se stavljaju knjige po zidovima ili u rukama ljudi, pa ljudi uči i proučavaju. Pa i ta mala djeca. Nauče to na pamet. Te imanske šarte, te imanske ruknove, bez čega se ne može čovjek deklarisati da je musliman. Bilo šta mu falilo, nije musliman. Znali ste čovjeka koji klanja, posti, ide do Čabe, ali ne vjeruje u meleke. Znači, on ne vjeruje u dotok informacija. Ili čovjeka koji ne vjeruje u sudnji dan. Ili dijelove sudnjega dana, kao što ima ljudi, kažu, niko se od tuda nije vratio, pa ti se neš vratio. Tebe kad predstavu, ako Bog da oni, znači, bokove daske, ti sigurno neš vratio. A onda te koje kad te predstavu kazne koje ti Allah pripremio, ali se vratio sad je kod Emin, vratio se poslanik ali salatu wassalam i obavijestio nas Allahovom dozvolom, vahijom, objavom, šta tamo sve ima. I mi vjerujemo Allahu Želešanu, a ne vjerujemo tebi. Jer ti na dunjaluku nisi ispravno obožavao Allaha i uvijek si imao ružno mišljenje o svom gospodaru, pa kako onda očekivaš da tvoj gospodar ima lijepo mišljenje o tebi? Pa je to temeljni, znači ruknovi, i kaže Hasan, ako to znači je Hasan mu'min, kaže Hasan je mu'min. Ali ako vi mene nešto drugo pitate, ako me pitate je li Hasan mu'min, kad se god Allah spomene, kad se god Kur'an uči, kada se god spomene nešto od Islama lijepo, da Hasanovo srce zatreperi, onda Hasan ne zna odgovor. I citirao riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, innama al-mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Kaže, zaista su vjernici oni koji kada se Allah spomene njihova srca zatrpere, a kada se uči Allahu i ajeti to im iman povećava. Šta je produkt toga svega? وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Na svoga gospodara se oslanjaju. Pa ako kaže, mislite po ovoj drugoj verziji, ne zna Hasan odgovor. Zna li neko od nas odgovor? Normalno da ne zna. Pogotovo danas kada živimo بِحَسْرَةٍ قُلُوب, u tim kamenim srcima, koji prolaze pored toliko milionskih dokaza, koji upućuju da se treba Allahu pokoriti. Ali oni Allaha dozivaju neuzubila na ružan način. A i oni koji vjeruju, to jesmo mi, živimo u gafletu velikom. Pa kada vidimo da neko plaće u džami i uči Kur'an, imamo nekakvu predrasudu da čovjek nije možda u redu. Da nije možda sa njim sa šta desilo, nego šta ko nije ukrao. Što plaći? Nije to teđevinsko pravilo, dakle to sad. Ja. Znači, i mi smo izgubili svijest da čovjek može i da mora, kada se Allah spominje, da pada u nesvijest. To su neki normalno pogrešno razumjeli. Pa hoće po svaku cijenu da padne u nesvijest, nekakav trans. Da polete s ovoga svijeta. I kažu na kraju, ovo je sve iluzija, ovo nije stvarnost. Pa dobro, ako nije stvarnost, gleda malo te pikne mnom s jedne strane, drugi put sam gdje, pa da kaže iluzija, izvine, alavi, ne znam šta se on dešava.
Ne, ovo je prirodna vjera koja je objavljena ljudima, koja ulazi u sve pore života. Suština imana, draga moja braćo, to je nešto bez čega se ne može na ovom svijetu živjeti. Ima li ikoga da je izašao pred ljude i da ubjeđuje ljude da ne trebaju da jedu? Ovi koji su tijeli da zamijenu hranu, neke tablete nam napravili. Je li tako? Amerikanci, da li ova ti je za doručak? Ona je malo žešća, ima jače neke doze u njoj. Ova ti je za ručak, ova je malo blagahnija za večeru. Ja. Morali su neku alternativu, ali nisu mogli nikako jelovnik izbaciti. I oko toga niko ne polemiši. E isto tako, draga moja braćo, neprirodno je i nije normalno da čovjek polemiše da li smije živjeti i da li može živjeti bez imana. Jer čovjek je stvoren namjenski. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Nisam stvorio ni ljude, ni džine osim da me obožavaju. I čovjek ne može izaći iz svoje prirode. Mora nekoga obožavati. Ja sad gledam u tramvaj, svi žvaču. Znaš. To su žvake anti-zikr. Proti zikra. Moraš nešto, usta moraš otvarati. Treba nekada i žvaku očistiti zube i tako dalje. Da ljudi ne okreću glavu, da ne zaudaraju. Tako se pobiju ti bakcili. Ali, vidjet ćemo čovjeka, počita dan žvači. On mi je drugom, počita dan zvrda, nekakva muzika tamo uradi, nekako je on sa ulju. Koga on prati, kakve on zvijezde prati, ali mora nešto da se dešava. Zato što je čovjek namjenski stvoren, sada je pitanje, hoće li obožavati Allaha ili Iblisa. Zato, draga moja braćo, taj iman, imamo, kažem, potrebu za njim na ovome svijetu. To je taj džennet koji jedino ima na ovom svijetu. I zato su selefi govorili inne fi dunja dženne men dehala fiha dehala džennete l'ahira o men len jedhul fiha len jedhul džennete l'ahira. Kaže na dunjanku ima džennet, ko uđe u njega uči i onaj ahiretski. Ako ne uđe u njega, neće ući ni u ahiretski. Kažu, to je iman. To je to duhovno zadovoljstvo koje se postiže s tim imanom. Možda je to nama još teže objasniti zato što mi nismo Arapi. Ali riječ ima, draga moja braća i cijene sestra, vjerovatno ima sestara ovdje, znači dolazi od riječi emn. A emn je sigurnost. Pa čovjek koji ima iman, on je siguran. Prepadne ga se policajac, prepadne ga se država, prepadne ga se ovo i ono, a on normalan. Zato što je on siguran, a drugi nesigurni. I zato kaže poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu koga bilježi Imam Buhari, kaže nusirtu dinasirati, nusirtu berru'bin masirate šahar. Potpomognu sam, znači, strahom na mjesec dana hoda. Ti ovdje ilačeš, neko se tamo na kraj svijeta prevrće o strah. To je Allahovo pravo. Pa čovjek, znači, koji nema imana, on nije siguran. A čovjek koji ima iman, on je siguran. On je smiren. On ne razmišlja s kojeg će strata skakati. On je, znači, siguran. I to je jedan osnovni razlog i potreba zbog čega mi imamo potrebu da budemo mogli na ovom svijetu. Jer takav je, znači, sklad, draga braćo i cijene sestre, ovoga dunjaluka, da je on tako nepredvidljiv, da je on tako, znači, iskomplikovan, da je on tako prolazan i da je on tako proklet i ružan, da čovjek nikako ne može da ostane normalan na ovom svijetu ako nije mumin. Znači, mora negdje da se strovali ili kakvu provaliju. I da ode ispod hajvanskog nivoa. Pa ćemo vidjeti danas da ljudi rade
djela i osobine, to ne može potkapu hajvanu stati. Znači, određene stvari, čovjek čitav noć skače u mjestu. Nisam jednu životinu upoznao na dunjalku da čitav noć skače u mjestu. Imate ove životinje koje su preživačne, da? I oni nekada odmaraju. Znači, onda kad jedu, jedu. A odmaraju kad preživaju. Ja. Ali tad ne radi mozak, samo radi u usta, šta ja znam. Ko se više razumije u to. Pa zato, draga moja braćo, nemoguće je na ovom svijetu živjeti bez imana i biti normalan. I zato se islamski učenjaci raspravljaju da li je čovjek ikako normalan koji nije vjernik. Jer puno je dokaza kuranski koji kazuju da oni nisu normalni. Inne fi zalika la ibratu li ulil albab. Kaže, zato je pouka kad Allah što govori o ovome dunjaluku i o svojim stvorenjima i o razmišljanju i o pametnima, kaže, to je pouka za onoga koji je pametan. Walakin ekthara an-nasi la ya'qilun. Govori kako je prirodna i lijepa vjera, kao većina ljudi su budale. Većina ljudi nikako nisu normalni. I zato Allah dželle šanuhu govori da ima ljudi, imaju sve kao i kod ostali, srce im ispod grudo koša, uši im na vrh glave, oči i tako dalje, ali nikako im to ne radi. Kaže, وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبُ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانُ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا وَلَهُمْ عُيُونُ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ. Kaže, ima ljudi i džina koje smo mi spakovali za džehennem, spremili im već, oni se pripremaju, udaraju vize i sve papire pripremaju za provalije, za propast. I napravlja Allah šta oni sve imaju, koji ostali ljudi. Kaže, imaju srca, ali sa njima ništa ne razumiju. Komad mesa, nikve fajde od njega. Imaju uši, sa njima ništa ne čuju. Ode kod doktora, pregleda ga, kaže, bubljiću, red sve ima malo nekakvog neđasata, dok ti ne može doći, istina. Nešto ima, nešto nije u redu, ali što se tiče naše medicinske strane, ti su u redu. Ima oči, nema naočala, nema ništa, a ništa sa tim očima ne vidi. Ode kod očnog doktora, sve, mala, velika slova, čelica, latinca, sve ide. Ali on ništa ne vidi od znakova. Pa Allah onda objašnjava ko su ti ljudi. Kaže, ulajke kel en'am. Oni su kao stoka. I tu navodi jednu životinju koja se zove Noj. Poznata životinja. Kaže, je to vrhunac gluposti kod životinja. Najgluplja životinja. Ovo nije lovačka, pa da sad kažete. Nego to je naučno dokazano. Između ostalo, kad je ganio lovci, ona sakrije glavu. Najbitnije je da glavu zabije u zemlju, konta u sigurnosti, uglavnom sva tu, ne vidje lovci, ostalo znači balkone i sve što ima od, na sebe. Kaže, u najke ken en an, oni su kao stoka, belhum abal, znači još gori od noja. Noj bar zna glavu spasti, znaš, glavu negdje sakriva, pa šta ostalo bude. Ko je takav? Onaj koji ima srce, draga moje braćo, ali mu ne radi, ništa ne razumije. Ima uši. U mene ne radi ovaj bubnjiž od nikada, to vam da opet čuje. Bar nešto. Imaju oči. Oni su znači neuzubilna gori od stoke. I zato mi imamo potrebu da budemo u džennetu na ovome svijetu. Jer ovaj svijet je, draga moja braćo, toliko kazali smo prevrtljiv. I toliko, znači, ovaj, iskušenja ima na ovom svijetu da ne možemo nikako proći solo i da ostanemo normalni ako ne budemo imali mana. Ako ne bude taj akumulator dobro instaliran, pa sve lijepo prekupčano, pa ta, znači, dinama radila, pa alternator to sve proizvodio, tu energiju, pa dopunjavao stalno, ne možemo čitav život na guranje, pa mora sve biti urađeno kako je Allah zatražio. I onda kad god na ključ, bismillah, upali kako je najbolje. I ono, radi kod desetka. Iman, kada se upozna kako treba. I zato, draga moja braćo,
taj nam iman treba i to je znači nešto što je ovaj, oko čega ne treba polemisati. Sad nas samo ono interesuje o kakvom mi to imanu govorimo. Da se možda mi ovaj ne zavaravamo, da li imamo mi ovaj ispravnu predstavu o tom, možda mi tražimo nešto što je nemoguće. Jer danas ljudi kada vide neke ljude koji objašnjavaju vjeru, ma kaže ovi pretjeruju, brate, nemoj to, pusti ga krajima, ne mere to, ovo je Bosna, ovdje šljiva samo može da se uzgaja, ne može ovo datula uz veliko poštovanje, znaš. Ja ne bih volio, jer volim ono što je Allah odredio, ali da je Allah odredio da je Čaba u Sarajevu, ja bi svaki dan hađija bio. Nije Allah odredio, pa je ova vjera došla na arapskom jeziku, vidio si. Koliko je to sve složeno, ti stranac, koliko treba vremena, to sve razumiješ. Ali to je Allahovo pravo, jel tako? To je s te strane, s druge strane, da znamo tačno kakav iman nam treba da bi ušli u taj dunjalučki džennet, a nakon toga ćemo razgovarati oko tog ahiretskog dženneta, jer to je viza za budućnost. Kaže Hasan al-Basri, opet ćemo njega citirati, kaže, lejsel imanu, بالتمني ولا بالتحلي ولكن الايمان ما وقر في القلب وصدقته الاعمال فمن قال خيرا وعمل خيرا يقبل منه ومن قال خيرا وعمل شرا لن يقبل منه كاجي دي ايمان بوجلما اي بو بوتفردما تريد ايش ما ني ايمان بوجلما تشستيتكما اونو تشستيتاش تي سمومي Znači nije iman po željama i po potvrdama, samo ima Bog. Nego je kaže iman ono što se slegne u srcu. I to povjeruju u odrade djela ljudska. Pa ako kaže dobro i uradi dobro, yuqbal minhu. Uzima se u obzir, to ide na nekakvu listaciju. Ide u eter. Ako kaže dobro, a uradi loše, lev juk berninu, nećemo biti prihvaćeni. I zato se iman sastoji, znači iman se, draga moja braća, sastoji od tri rukna. Kaulu bil lisan, wa tasdiqu bil janan, wa al-amalu bil jawarihi wa al-arkan. Znači govor jezikom. I vidjeli ste ljude koji primaju islam, ima jedan kanal na satelitu, zove se, piše na njemu, muslim, islam. Pa ovi Englezi, stranci kad primaju islam, ovaj viće ešhedu oga ešhedu, ešhedu ešhedu, ešhedu ešhedu, nije lako izgovoriti. Znači nije ni jezikom lako izgovoriti. Taj iman, ulaziš u nešto, to je kao da kožu mijenjaš. Iz jedne kože ulaziš u drugu kožu. Pa je to znači kaulu bil lisan, otasniku bil džanan, znači potvrda srcem, vola amelu, bil džavarihi wal arkan. I da to čovjek svojim, znači, organima tijela potvrdi. Bilo koji rukn od ovoga rukna, od ova tri rukna, ako nema, ima i kršćana i židova koji su humani, jel tako? Ali kažu da je Uzair ibn Allah, ne uzubillah. Ili kažu da je Isa Bog. Ili ne znaju kako im je Bogu ime. A onako su humani, vole pomoć. Imaju, znači, emocijalni su, vole pomoć. Učestvuju u nekim humanim projektima. Hoće li toga korist imat? Neće. Drugi ono što kod nas Božo kaže, u mene je čisto srce, aman za aman. Ko ti je, koji ti je to hirnu slagu? Kako ćemo znat da je čisto? Jel? A možda je stvarno čisto. Možda onako čovjek zalegne, sve mu domora ravno, nikome nije hasum i tako dalje. Međutim, nikad nije kazao la ilaha illallah. Nikad nije klanio. Ima li korist od toga? Ili obratno, ovaj klanja i rekao la ilaha illallah, al munafik. Hoće li imat korist? Innal munafiqina fi darki l-asfali minan nar. Munafici znači u najgorijim darekatima džehennama biti. Zašto? Zato što su htjeli da prevare Allaha dželešanu. A zatim vjernike. Ida qamu ila salati qamu kusala. Kada hoće da klanjaju to jedva, toliko su lijeni. Jura unen ne, samo et kad ljudima treba da, znači, ovaj zamažu oči da i ljudi vide. Vola et kuruna Allahe illa qalila. Allah spomnio samo kad je za pare potrebno, kad je da dobiju neke, znači,
korisne dunjaličke stvari koje mogu napred bolje plasma njihovom dunjaličkom životu. Dok mu'min uživa u tome. I zato je jako bitno da čovjek, svaki mu'min, ima ova tri rukna o kojima smo malo više, malo prije govorili. Dalje, draga moja braća i cijene sestre, ko hoće da kaže, ja sam mu'min, mora dobro da zna zaista šta znači la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Arapi predislamski su tako dobro baratali, braćo draga, sa arapskim jezikom, da im je Allah dželle šanuhu dao mu'džizu preko arapskog jezika. Znači, tako su bili jaki, ali je opet taj arapski jezik i ostaju bez teksta. I oni su dobro znali šta znači la ilaha illallah. Da je to prvo nijekanje svi vidova širka. A nakon toga potvrda postojanja Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato je došao rođak od Ebu Džehela i rekao mu, Ebu Džehela, Allahom te zakle, evo ja je sad ti sam, niko nas od te tvoje bagre sad ne može pratiti šta pričamo, kaže mi bogati, e Muhammed on sadiq, evo kadib, jel Muhammed istinu govori ili laže, kaže lejhak, vallahi inna Muhammed na sadiq, Allah mi kaže, Muhammed je na istinu. Ebu Džehel, znači vođa to kufra u Mekki, nego je taj inat. Ti danas vidiš isto ljudi kaže, ja neće se natrat vanja, kom je to prko siješ? Malo nešto kaže, živio, ja sam danas vidio čovjeka, draga braćo, ali ne znam metodologiju, sve mi palo, zaboravio sam sve, ne znam, plavo ništa, kako da mu priđem? Čovjek je, znači, donio, on nikako nije donio početni tekbir, on je svezao ruke, a radi se o starijoj osobi. Onako, po vanjštini, jako blistavoj osobi, onako, česti insan, Allah najbolje zna. Ali on je nekad davno prije efendije zanijetio i nije donio početni tekbir. I on je otklanio sve ostalo. Sad ja kontam, ja sam tamo htio da počne sa njim, dok sam ja vamo svoje ozi krio, dok je on tamo negdje sunnete obavio, izgubili se dedo svidika. Znači, nema čovjek predstavu da nije donio početni tekbir. To je najbitnije u namazu. Znači, on nije ušao u namaz nikako. A već, ko što se kaže nekog, došao jedan, pitao efendiju, kada je efendija, može se klanjati bez abdesta. Kaže, ne može, Bože, sad ću vam napraviti to pitanje. Kako ne može, ja sad klanjam? On mislio, kad bude bez abdesta, klanjam, odmah se šlagirati. Ja. Kaže, kako ne može, ja sad klanjam bez abdesta? On misli, može li ne može, ono? On ne zna da je to šan, da moraš imati abdest da bi mogao prijeći onda u drugu fazu, a to je namaz. Pa je jako bitno, draga braćo, ko hoće da uživa u imanu, da ima ispravnu predstavu o tom imanu. Da ima ispravnu predstavu o Allahu subhanahu wa ta'ala, što ćemo malo kasnije, a onda da zna kako da se održava taj iman. Jer kada je došao, Ebu Sufjan je pitao neke ljude koje je susrećao ili je poslao čovjeka da pita neke muslimane šta se dešava s ovima koji prihvate islam. Ima neki koji ponovo to ostavljaju. Pa mu je bilo rečeno da nema, da nije zabilježen takav slučaj. Kaže, to je ono kada se iman ovije omota oko srca. I vi kad pogledate, draga braću, u globalu, ashabi koji su bili na medresi kod poslanika, ali se ratu u selam, i prošlo je 13 godina medrese u Mekki, a zatim 10 godina u Medini, 23 godine se školovali, da bi dobili diplomu, da su završili poslaničku medresu, uglavnom se vidi da niko ovdje nije prolupo na kraju. Dok oni koji su onako dolazili ponekad ili mislili da će preko kompjutera postati šejhovi ili preko knjige, oni su onako pravili belaje. I danas ima takvi. Ja ih zovem Beduini 21. vijeka. Utrče i odmah ili su najveći muslimani ili dođu s nekim idejama
Ja mislim da bi bliza, i bliza nekada zbogli. I ne bi rekao da Bog sačuva. Jer Allah Dželešanu kaže za spletke žena, kaže inne kejde hunne adim. Inne kejde hunne adim. Ženske spletke su opasne. Znači, toliko žene mogu napraviti spletke, a kaže inne kejde šeitani kana dhaifa. A šeitanske spletke slabe. Lako je da skarikat. Ja. Pa tako insan nekad može napraviti takvu spletku da i šeitan kaže šta ovaj hoće više. Ja. Pa je jako bitno, znači, da se upozna taj iman, da se ima predstava o tom imanu, da bi se u tom imanu uživalo. Prenosi se kod imama muslima, da je kazao poslanik alejhi salatu vesselam, kaže, zaqa tamel imana, men radije billahi rabba, vodi l'islami dina, vodi Muhammedin sallallahu ta'ala alaihi wasallam nabija. Kaže, osjetit će slast imana ko bude zadovoljan sa Allahom kao gospodarom, islamom kao dinom i Muhammedom sallallahu alaihi wasallam kao rasulom. Da si zadovoljan da ti je Allah gospodar, znači da imaš ispravnu predstavu o Allahu dželešanu, da ne kažeš ko neke stare nene, slatki moj Bože. Nije to, Allah se tako nije predstavio. Ne smiješ tako kazati nikada. Kao što ne smiju Židovi kazati jedu Allahi maglule, Allahova ruka je stisnuta. Neuzubillah. Ili kazati Uzeirun ibn Allah, Uzeir je Boži sin. Ili kazati kršćani Isa ibn Allah, Isa je Boži sin, neuzubillah. Znači, čovjek mora imati ispravnu predstavu o tom imanu da bi u njemu uživao. I vidjeli ste na početku, kada smo ulazili u ovaj iman, da smo mi imali milion i jednu šubu, sumnju, ali ušli smo nekako. Pa svaki ti dan nešto slađi. Svaki ti dan nešto slađi. Ako ispravno kusaš čorbu koja se zove iman. Da se još malo vratimo na početak. Ako se vratimo na početak, kad ćemo da završiti? Ali Helen, ne se brzo ćemo doći ponovo gdje smo bili. Znači, ne smijemo biti obmanuti u pogledu imana. Kao što su bili Arapi obmanuti Beduine, o kojima smo malo prije govorili. Pa kaže, Kur'an njihov slučaj navodi, kaže, Kaletil Arabu amenna. Evo, Arapi kažu, i mi smo mu'mini. Odmah Kur'an ne kaže, pa dobro, možda jeste, možda niste. Kul lam tu'minu, niste vi mu'mini. Walakin kulu eslemna. Nego recite, mi smo tek islam primili. Walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, jel još uvijek pravi iman nije ušao u vaša srca. Ako se pokorite Allahu i njegovom poslaniku, neće vam biti nimalo umanjeno od onoga što ste uradili. Nakon toga odmah dolazi objašnjenje ko je mu'min. Sad ćemo se naći ovdje. Kaže, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasuli, thumma lam yartabu, wa jahadu fi sabili Allahi bi amwalihim wa anfusihim, ulaika humus sadiqun. Evo ga odgovor. Kaže, mu'mini su oni koji vjeruju Allaha i njegova poslanika i ne sumnjaju poslije toga. Nemaju nikakve sumnje. Znači, šta imaju? Imaju jakin. Kao ćemo znati da imaju jakin? Bore se na Allahovom putu svojim imecima i svojim životima. Ulaika humus sadiqun. Evo, oni su iskreni. Oni su mu'mini. Znači, da si spreman dati svoj metak i svoj život na Allahovom putu, to je znači da ne sumnjaš da tamo ima džennet. Da vjeruješ ispravno u Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato kako bilježi imam Buhari, čovjeka ubija mušrik, zabija koplje u njega, zadnji momenti njegovo i zadnji, znači, zadnji udisaj ovoga dunjaluka, on stavlja svoju krv na čelo i kaže fustu rabbil Ka'be. Ne kaže, če ovdje hirurg, gdje su ovi doktor što ste bili ovdje u Sarajevu? Vatka mu iz mene, hoće ja preživ koliko treba sad krvi i treba li doktore potplavati tako dalje ili ovako onako. Nego on kaže fustu rabbil Ka'be. Onaj mušik odradio posao i gleda u njega, sa čima ovaj sad pobjedio. Kaj pobjedio sam gospodara mi Ka'be. Zato što je on, znači, istranu predstavu imao. I on zna da je on sada uspio nešto. Ono što u košarci zovu trojka. Zapisak. Znači, lijepo je kad dadne koš onako ispod koša nekakve izvodi karfeke. Ali kad trojku dadne, to je tri boda. Jel? E i ovaj je uspio da zakuca, da uzme najbolju nagradu dženneta, a to je da bude šehid. Ne može biti poslanik,
može biti šehid na Allahovom putu. Da bude u Firdevsil A'la. Ubijeđen je u to. Drugi ashab, isto tako kod Buharije. Kaže, behim. Nešto izgovara on, nerazumno. Onda kaže, leo ištu, kej e'kula hadi, et tamarat, lekanet hajati tawila. Ako bi ja živio da pojedemo i 7 datula, ne 7 čevapa, 7 datula. Kaže, to bi se oduljilo, moj bi život bio dug. Zamisli da tebi neko kaže, pojedi 7 zalogaja i baci tu kašku. Talak nije. Ureko bi onoga ko ti govore, ko ti ćeš mene, ba znaš ti da ja 77 kaškika moram pojesti. Znaš. I zato smo mi danas nervozni, umorni. Valja tu, toliko kilažu, uz za sebom. Nije to lako. Neko je dadne tri kifle da nosiš čitak dan, neko daj da negdje stavim da malo odmorim. Znaš, a to nije, znači, ni 60 deka, kamoli kilo. Zato, draga moja braćo, upoznati pravo iman, to jeste, znači, onda tek uživati nakon toga. Došao je ashab, koji je prenio od poslanika, ali je salatu od salam, 5 hadisa. Zove se Ebu Amr ibn Sufjan, radijallahu ta'ala anhu. Došao je poslaniku, ali je salatu od salam, a da napomenem li ovo, bio je, znači, sabirač zekijata u najopasnijoj zoni u vrijeme poslaničke dave u području Tajifa. U vrijeme Omera bio, znači, zadužen za zekijat da sakuplja tamo. Pa je došao poslaniku, alaih salatu wasalam, i rekao mu, o Allaho poslaniće, reci mi nešto o islamu, da više nikoga ništa ne pita. Pa mu kaže poslanik, alaih salatu wasalam, قُلْ آمَنْتُ بِاللَّهِ ثُمَّ اسْتَقِي. Reci, vjerujemo Allaha, rekli smo kako je to vjerovanje, da to ne smije biti površno. A zatim, ustraju tome, ti si ako Buda, znači, ono, dobio si ono što si tražio. Dobio si ono, znači, što si tražio. Kažemo, draga braća i cijene i sestre, ovaj nam iman treba na ovome dunjalku da uđemo u ovaj dunjalučki džennet. Na kraju ćemo završiti da nam ovaj iman treba nasanuti kada nam bude najpotrebnije i da nam ovaj iman treba da bi se mogli plasirati na sudnjene danu u što bolje prijedjele dženneta koga je Allah dželle ve ala sagradio za svoje pokorne iskrene mu'mine. A prije toga, da onda kažemo kako održati taj iman. Sad je kazao poslanik alejhi salatu vesselam, kul amantu billahi thumma istaqim. Reci, vjerujemo Allaha subhanahu wa ta'ala, a zatim ustraju tome. Ustraju tim ibadetima koje si uzeo. Nemoj imati kompleks manje vrijednosti. Ali vidi, svi me gledaju, ja klanjam, kako ću ja, znaš. Pa, svi sad znaju da sam ja musliman. Moraš biti, znači, ponosan sa svojom vjerom. Moraš znati da je to ponos. Ako je ponos na onaj što stoji čitav noj za šankom i saliva u sebe ono što hajva neće. I trčkara od šanka do WC-a i tako dalje. I ne donese kući ni para, ni zuba. Sve ostavi tamo negdje u kufani. A ne zna često li doći. Ne zna li kud je krenuo, a ne zna li doći kući. Nego ga drugi dovedu ili ga donesu na leđima. I on se sad tim ponosi. I on pjeva, nije čovjek ko ne voli da bude budala, jel? E, s druge strane, kako ti da ne budeš ponosan sa svojim imanom? Kad ti ljudi kažu, aj, vidi ga, pitaj, jesam ja lopov, reće, ne, Bože, sačuvaj. Jesam ja šta ukraće, Bože, sačuvaj. Jesam li ja onako komunikativan, pitajte mog komšiju kakav sam, tako dalje. Reće, sve u redu, ti zbudala. Kao nije to za ovo vrijeme. Ako od njega nijedno dobro djelo ama nema, on je kao normalan, kulturan, priprema se da uđe u Evropsku uniju sa svim tim lopovnicima koje nudi Evropska unija. Pa zato vjernik mora da bude, draga braćo, u tom imanu ponosan. Da digneš glavu visoko. Zamislite, Rabija ibn Amir dolazi iz Perzije, dolazi predsjedniku današnje Amerike. Arapi još nisu skontali šta je tepi. On kad je bio tepi, on se izgubio. Kad ga je vidio Rustem kako je on skromno obučen, veli, ovoga ću ja kupiti jednom košuljom. I ovako se protegao i povukao košulju. Šta je uradio ashab? Probao u košulju, kopljem, kaže, mi Arapi ne držimo puno šta ćemo obući i šta ćemo pojesti. Hoćemo morati,
To kod nas nije preokupacija. Nego kaže, mi držimo do toga da što više ljudi iz mraka da svjetlo izvadimo. Da ju upalimo lampu da im malo bude svjetla. Isteskop je dunjaluka prostranstva, dunjaluka je ahireta. Bio znači ponosan svojom vjerom. I kaže, pazi Rusteme, ovo mi sve što pričamo, ovo pričanje traje 72 sahata. Nemoj zaboraviti na sahat. Jer poslije 72 sahata, ili islam, ili džizija, ili ode glava. Rusteme bolan, znači, pazi šta radiš. To je taj ponos, draga braćo. Ponos sa islamom je velika stvar. I ne mogu ljudi biti uspješni koji ne budu ponosni. Koji se bude skrivao iza sjenke svoje nekakve. Koji ne digne glavu ponosno. Zamislite poslanika, ali je salatu wasalam, koji se opteretio sa prvom objavom. Došao i pokriva se. To da si odba naredba. Ja ejuhal mudathir, kum fa anzir. Wa rabbike fa kabbir. Spomni Allaha javno, nemoj se ništa. I zato pogledajte, naša vjera je sva javna, ezan. I tako dalje. Znači čovjek mora da bude ponosan za svojom vjerom, da se oslobodi kompleksa. Pogledajte ovih drugih opcija. Oni se ponosi. Pitaš ih kako da se Bog zove, ne znaju ništa. Ništa o svojoj vjeri ne znaju, ali oni nešto, neke kape, šajkače, ovo, ono. Pitajte ih, pa znate li vi historiju te kape, ljudi, bolan? Pa to ne nosi ko je normalan. Pa to je vama kapa poniženja. To je samo kapa za budale. Zato su vam je smalije tako i skicirala da izgleda. Za neke divlje narode i šuma. Ali oni ponosni, tako. Sa svojim krstovima, sa svojim obilježima, sa ovim onim, a mi muslimani često, znači ono kontamo, a šta će nam pokazati? Treba se toga našim sestrama poruka. Kad im uhvati ta bolest, šta će im neko kazati? Evo vam sestro šta je kazala dadilja faraonovi čerki u dvorcu faraona koji kaže ana rabbukum al-a'la. Ja sam vaš najveći bog. Ispada joj češlja do češlja čerke faraona, kaže bismillah. U ime moga gospodara. Kaže jedna od čerki, a za nije bismi ebi, za nije u ime moga oca, on je Bog. Kaže, rabbi, o rabbek, o rabbu abaek, Allah. Gospodar moj, tvoj, tvoga, babe, Allah, kaže, ja od babi kaza, pa idi, ne, moj molite, joj, što sam ovo moraš, kako mi ovo moglo izleti iz usta, ne, a, nego je rekla, idi, tako i treba da kažeš. Dolazi faraon i kaže, šta si to ti malo prije pričala? Kaže, rekla sam, da je moj tvoj gospodar Allah. Kaže, nešto tako možeš proći. Pa ti poslom, ja ću poslom. Petero djece sa baca, braćo i sestre, u zagrijano ulje. Koje ključa. Ali se ne ostavlja ova vjera. Ne ostavlja se ova vjera. Peto dijete kaže, isbiri ja umeje fa inneki alel haq. Strpi se majko moja, majčice, ti si na istini. I to je treći slučaj kada dijete progovorilo. Pa je rekla faraonu na kraju, imam jednu molbu, kaže, baš to, to sam ja, zato sam ja ovo sve radio, da ti svoje ideologije odrekneš. Šta ti je molba, kaže, kad i mene sad spržiš, da ove kosti moje djece i mene staviš u jedan kabor. Pa je uslišao njenoj dobi, njenoj molbi. Pa kada je poslanik, kada je salatu wasalam bio na mirađu, osjetio je iz jednog prijedila dženneta specijala miris. Pa je rekao, o Džibrilu, šta ovo, otkud ovo sad? Ovo ima svoju neku pozadinu. Kaže, o Allahu poslaniće, to je miris koji dolazi iz pravca mjesta gdje je faraonova dadilja njegovi čerki i njene djeci. Allah joj je dao posebno mjesto u džennetu zbog te ustrajnosti, najvećem silniku ti vremena, kazati ti si niko i ništa, Allah je naš gospodar. E to može samo onaj ko nije opterećen kompleksom manje vrijednosti. Rekao Hadžadž, poznati silnik u vremenu savremenja Hasan al-Basri o kome govorimo,
poručio Asadu da će mu sutra glavu otkinuti i njegovu krv prolit. Šta je uradio Hasan al-Basri? Nije rekao birani pretplatnike trenutno nedostaje. Nego se Hasan, draga braćo, lijepo kupao, namirisao se, pripremio se za da hađaš, kad nešto kaže, da u njega je 2+2, više od 4. Pa se namirisao, dolazi sutra, džela da ga privede, on ide Hasan odmah, ali je on oslonuo se na Allaha Đelešanu i riješio da bude ponosan do kraja. Ulazi kod hađađa tako dostojanstven. Kada ga je vidio hađađ, ukočio se. Po njih podanici sad i ništa nije jasno. Šta mu je puno Hasan sad? Šta se ovo dešava? Sad oni ne znaju, oni bi čekaju naredno nešto hađađ kaže, ali ne vede hađađ izgovoriti ništa. Osim kaže, bujrum ehlenu vasehlen bi alim il muslimin. Dobro mi je došao veliki alime muslimana, mogu li te nešto pitati, to jedino mogu izgovoriti. Jer kad te se neko boji, on sve tepa. Sve kaj, nebo, eto, mogu te, ali ne znaš. Pa ga je upitao nekoliko pitanja i onda ga lijepo premio, pa kažu oni podanici, vladaru naš, nama se ovo nekako nejasno, šta se ovo desilo sa tebom? Jer jedne prilike Hađar držao hutbu i rekao, ko na ova vrata, a inače u predijelu Bagdada i znači Iraka, nikad nije bio mlako na kakav vladar. Uvijek neki žešće mora im doći, takav narod. I on njima kao, vidite sada ma šta, na ovo svoje zetove popavio. Natjelo i da popiju po litru, ne konjaka, nego nafte. I onda pucu oni. Divljak. A eto, pokajao se na kraju, inšallah da mu Allah Dželešanuhu presudi na kraju da mu oprosti njegove grijehe. Umro je kao musliman, izgovorio je najveće riječ istine, to nije lako. Da je, nije bio iskren, Allah zna najbolje, umro na tim koji ostali. Ali je izgovorio riječi šehadeta. Pa je, taj hađar, znači znao da prijatelj ljudima, ko na ova vrata izađe, glava mu ide. I ljudi poslije džume samo na ta vrata, a dželati samo svoj posao radi. Ali mi se vraćamo na taj ponos, draga moja braćo. Ne može biti iman kod čovjeka ispravan ako nije ponosan. To ne znači da treba biti kauboj. Ko što neka braća danas razumio. Pa tuču muslimane. Vezilletina lel mu'minin, wa izzetina lel kafirin. Ti moraš biti ponizan prema vjerniku. A često prema nevjerniku. I zato je ponos sastavni dio imana. Da si, da taj užitak, da ljudi vide da nešto iz tebe, ha, plista, da kažu, zato su selefi govorili. Kada bi znali nevjernici u kakvom rahatluku duhovnom živimo, vojske bi dil da nam to otmu. I to je tako mi Allaha, braćo, velika istina. Wallahi, a molim Allaha Želešanu da nam bude svjedok šta, za ono što kažemo. Kada bi rekli sve je Sarajevo tvoje, samo jednu jaciju preskoči. Ili bilo kom je od vas. To nije na prodaju. To nema, znači namaz, nema nikakvo dunjaško upoređenje. E to je to zadovoljstvo imanu. Da ti neko kaže, hajde uradi ovo ili ono, dok se svjestane o imanu. Aha, to je taj iman i onda ti uživaš u tome. Onda ti uživaš u tome. Kako održati taj iman ako budemo se plaho proširivali, mogli bi mi sabah ovdje zajedno planjati. Popio se Omer na minber i citirao riječi innel ladine kalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Oni koji kažu naš gospodar je, daje Omer sada znači recept kako da se ustraje na tom imamu. Zaista kaže innel ladine kalu rabbuna Allah, oni koji kažu naš gospodar je Allah i na tome ustaju. Kaže, znate li šta to znači? Tumači sad Omer, kaže to znači da budete pokorni apsolutno Allahu Đelešanu i njegovom poslaniku, ali salatu ve selam, i da ne pravite vijuganje kao što to lisica radi. Znači da se ne izigravate sa ovom vjerom. Pričao mi jedan lovac, ovo nije lovačka, znači istini taj je lovac taj klanja 5 vakat namaza, pa se njegov rivajet uzima u obzir. Kaže jedne prilike su upatili lisicu. A vi znate da u lisici kad se priča da je ona lukava životinja, da se pretvara i tako dalje i tako dalje. E, kaže pa smo joj stavljali pušku u usta, a ona lapa za cijev.
Pa sam, kaže, uzeo, onda izvadio tu pušku i pukao vamo na drugu stranu, ušao mu. Kaže, ona se prevrnu, ko da je umrla. Streljana, gotovo već. Kaže, tako se ona umirila, ona nikako ne diše. I kaže, a mi smo je svezali, pa se malo zabacao za jednu obalu i posmatramo sad njenu reakciju. Kaže, odjedno diže svoje radare i posmatra, snima teren, ima nas. I pogasu, ali nije mogla pobojiš pošto je bila svijeta. I onda je dobila onaj svoju hediju na kraju. Znači, vjernik ne smije da bude poput lisice, draga braća. Treba da bude stabilan i da može njega vjetar onako malo, jeli, poput ovaj krošnje drveta, ali stablo ostaje na svom mjestu. U drveta u koga se stablo ljulja, to drvo neće dugo ostati. I zato je Allah, kada je spominjao ta drveća po Kur'anu i po džennetu, najviše spominje te palme. I kaže, Merijem, potresi palmu. A vidjeli ste palmu, ti diraš ovako, ništa joj ne mereš. Još žena mora da potrese palmu. Ja. To je taj esas, to je taj temelj koji mora biti jak. Da predvidiš odmah koliko spratova tu možeš zidati. Ako tu fulaš, kasnije sam sebe utjera u zemlju. Šta god uzidaš novo na taj svoj iman, ono propadne. Jer nisi dobre temelje jednoga dana udario. Isto tako je Omer, Ebu Bekr se popio na minber, citirao isti ajet, a onda kazao da taj istikamet na imanu znači, kaže, istikrarul kalb. Istikametul kalb. Da srce bude smireno. Jer kaže, srce je poput vladara koji ima svoju vojsku. Ako se vladar povinuje i pokori, i vojska vam mora u tome slijediti. Ako je vladar neodlučan, normalno da ga vojska u tome neće pratiti. I zato je kazao poslanik alejhi salatu vesselam u vama poznatom hadisu kod imama Muslima, kaže, inne fil jasadi mudgha, idha saluhat, saluha al-jasadu kullu, wa idha fasadat, fasada al-jasadu kullu, ala wa hiya al-qalb. Kaže, u čovjekovom tijelu ima komad mesa. Ako je taj komad mesa zdrav, čitavo tijelo zdravo. Ako je taj komad mesa bolestan, čitavo tijelo bolestno. Ela wa hiya al-qalb. To je srce. I zato se na to srce, draga moja braćo, mora povesti računa da ono bude uvijek zdravo. Zato ga je Allah dželle ve ala stavio iz fizičkih razloga iznad grudnog koša. Stavi se da ti je srce umjesto oka ili umjesto uha. Nek te potegne za srce, nema te više alija. Nego je Allah dao da je to iznad grudnog koša. Pa ako te nešto ovdje strefi po prsima, nekako se može podnijeti. I zato je srce jako važan organ i za dunjalučki i za ahiretski aspekt, to jeste i za psihički i za tjelesni dio. I na kraju, draga moja braćo, od ovoga imana, ovaj nam iman treba kada budu najteži momenti. Kada dođu se karatel meut. Kada bude, znači, duša došla do ugrlo. Kada čovjek ne koristimo, znači, ništa od dunjaluka, osim djela, i to dobra djela, e tad mu taj iman treba. Ko će te tada podržati? Ko ti to tada može pomoć? Roditelji viču, dajte doktore. Ovi kažu, polijte ga vodom. Ovi kažu, ne znamo šta ćemo, drugi se gubi, znoji. E u tom momentu treba da se aktivira taj iman. Pa da ti s tim imanom podneseš ta najteža iskušenja. Da te tada šeitan i iblis ne prevari. A ako si imao dobru ahiretsku zalihu, to jeste, ako si imao, znači, dobar iman, on će doći do izražaja u tom momentu. Umrećeš sa tim imanom. A ako budeš imao taj iman, nisam ja kriv, kriv je onaj što mi je jaknuo to. On je kriv za ovo što pjeva tamo. Znači, taj iman, draga moja braća, zato kaže Allah dželešanuhu, innel ladina kalu rabbuna Allahu thumme staqamu tetenezzelu alihimu l-melaike alla tahafu wala tahzanu wa abširu bil dženneti leti kuntum tu'adun. Kaže, oni koji kažu naš gospodar je Allah, zatim ustri u tome, doće i melec. E, ovo je naš, ono što Arapi kažu, mevkifu šahid. Ovo je, znači,
onu pouku, dakle, mi hoćemo da izvadimo, a to je, znači, da meleci dolaze na samrti. U skupinama, zajedno sa melekom smrti, i kažu čovjeku, ne boj se, nemoj tugovati, mi smo tu da ti napravimo, znači, raspoloženje, raduju ga džennetu i opisuju mu njegovo mjesto u džennetu. Opisuju mu njegovo mjesto u džennetu i kažu, mi smo tu zaduženi da budemo sa tebom u ovim najtežim mukama, da sa tebom idemo u kabur, da sa tebom budemo proživljeni, da sa tebom preko sila čuprije prijeđemo i sa tebom u džennet zajedno uđemo. I zato kada vjernik vidi te meleke, osjetit će jedan rahatluk, smirenost. Pa će poželiti da umre. Pa će poželiti liqa Allah. I zato kaže poslanik alejhi salatu vesselam, men ahabba liqa Allah, ahabba Allahu liqa'ahu. O men keriha liqa Allah, keriha Allahu liqa'ahu. Ko želi susret sa Allahom, Allah poželi susret sa njim. Ako prezire susret sa Allahom, i Allah prezire susret sa njim. I onda ta takva osoba mu'minska i ta plemenita duša izađe na najsmireniji način. To tijelo bude blistavo. I to tijelo bude samo po sebi keramet. Da ljudi vide kakav je odraz tog imana koji se aktivirao u zadnje, znači, momentu. A onda, draga moja braća, od tog imana imamo koristi na onome svijetu. Zamislite samo jednu kuću koja je ozidana od cigli koje su od zlata i srebra. Zamislite samo tu maltu koja je od miska. Zamislite samo tu fasadu koja je od bisera. Zamislite mladu dženecku koja ima haljinu i na njoj 70 boja. Hajde mi ti 10 nabroj da se ne pomiješa, ja šte hran do kijameta. To je džennet. Ta hurija koju ni melek, ni, znači, ni džin, ni insan, niko je nije dotakao. Pripremljena za stanovnika dženneta. Da nam ne bi sestre pozavidile, one će biti te hurije u džennetu. Znači, sestra muslimanka koja umre na imanu, ona će biti predvodnica hurija, ona je ta mardija. Ona je ta, znači, s kojom je, koja je najljepša u džennetu. Ona postrojava ostale hurije. Da ne bi žene kazale, sestre naše, pa vi stalo nekim svojim tamo čefima, ljepotama, a gdje smo mi u svemu tome? Allah dželešanuhu zato će dati da određene žene budu koje su patile na dunjaluku, kao što je Asija i druge mu'minke, da budu žene naših poslanika u džennetu. Znači svak će imati znači specijalna uživanja u džennetu. I kada bi pričali o džennetu, draga braćo, od onoga malo skromnog znanja koje je kod mene, mogla bi nam pinja udariti od dragosti na usta. Ali vrhunac te nagrade, i zato kaže poslanik alejhi salatu vesselam, da će reći stanovnici dženneta, kada uđu, kaže, stanovnici dženneta u džennet, a hadis je kod muslima i prenosi ga Suhejb, reče Allah subhanahu wa ta'ala, imate li moji robo još kakve potrebe? Imate li potrebe kakve još? Pa će reći, o naš gospodaru, za nam naša lica nisi učinio svjetli, za nas nisi uveo u džennet i spasio nas od vatre, a zatim će, kaže, biti odgrnut hijab. Pa će se ukazati lice Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa će to biti najveći užitak vjernika u džennetu, da gledaju Allaha subhanahu wa ta'ala, lilladina ahsanul husna wa zijade, oni koji dobiju taj užitak džennetski i zijadu, to jeste višak, kažemo u fesiri, to je gledanje u lice Allaha subhanahu wa ta'ala. Draga moja braćo, vi znate da na dunjalku kažu, ako ne znaš šta je dobro, znaš šta je jeftino, jel kod kneza. Nije, znaš šta je skupo. Jer uvijek ono u što se puno ulaži, ono je li tako skupo? A ono se onako, jel, smati na brzinu u Kini,
To se može je brzinom i prodati, jeftino je i ode, ali nema dugotrajnosti. Inne sil'at Allahi galije, inne sil'at Allahi l'džennet. Allahova roba je skupa, a Allahova roba je džennet. I zato, dragi moji brate i plementa, sestro, nemoj sebi dozvoliti, nemoj prokockati ovih 60 ili 70 godina, što je prosjek ovoga našeg ummeta, da izgubiš vječnost. Da izgubiš najbolje društvo koje se sastoji od poslanika, šehida, uleme, bogobojazni. To je najljepše društvo. Nemoj izgubiti tu priliku. Jer ovaj dunjaluk, na njemu su samo lahadat, samo trenuci nekakvi uživanja. Za vječno uživanje. Za vječni džennet. Nema tamo ni ovi ibadeta kao što je hađ. Nema džihada u džennet, ne boj stepca srće tamo. Nema namaza, nema posta, ne moraš tam biti daudovac. Niti ponedljak i četvrtak i tako dalje. Nema napora, samo užitak, nema spavanja. Nego samo znači užitak. Ali to moraš vjerovati, nije to rekao Bilal Bosnić. Pa da kažeš, od njega se uzima i oduzima. Nego je ovo rekao Allah Dželešanu. Ovo je kazao poslanik alejhi salatu vesselam. Pa ti već to priznaješ, klanjaš. Što zašao u džamiju ako sumnjaš? Znači ti si opredijeljen već. I zato samo jačaj sad dozu. Pogledaj jel ti sve priključci rade dobro. Da li ti akumulator, da li su znači kleme dobro naštimane. Da li sve funkcioniše i uz Allahu pomoć. Ako ustraješ na tome, ne boj se. Ne boj se, ti ideš. Ideš prema džennetu. A evo, hajmo na kraju da završimo. Oduljilo se predavanje, jel tako? Oznojili se. Poruke dolaze. Možda si već planirao ovo ili ono. Ali haj prodaj ovo svoje predavanje. Nešto sam ja govorio. Utrle ti možda noge. Oznojio se. Ali hajde procijeni ga koliko vrijedi za tebe. Pa da ti platimo to. Ali da nisi ovo čuo. Osjetiš nekakvu smirenost. Ravno sve sad domora. Jel tako? Sada neko kaže, hajmo još žešći, imaš snage, zato što je malo energije, sad moraš upaliti na ključ. Ja. E to je taj iman, to je taj džennet. Ovdje nema, znači, dosjeda i dvosjeda. Ovdje nema daljinskog užitaka i klime i tako dalje. Ovo je sve ne klima ovdje. Ali osjetiš jednu smirenost. Osjetiš da ovdje nas ima viška. Ovo što mi se prebrajamo sad neki 30-40. Ovdje je sada krcato. Ovdje su sada brigade meleka koje slušaju Allahov govor. Ovdje je Allahova milost. Sada mi kažeš, daj mi Marku da se tražio prije, ne bi 10 pjeniga mogu dobiti. Sad se malo razbršao srce. Sad bi mogu dobiti Marku. Zašto je to sve tako? A gdje je onda ono četvrto da nas Allah spominje i kaže pred svojim odabranim robovima. Ne znaju oni što nosi arš. Ne znaju meleci neki šta mi sad radimo. Pa i Allah obavještava, eno moji studenata vjernika sjede na pjelavama i govore o meni. Slave mene, slijede moga poslanika, ali salatu wasalam. I onda počinje Samir, Haso, Huso i nabraja naša imena. Zamisli da ti neko sutra dođe kod predsjednika kantona i kaže, moraš ti malo prišti, ima jedan student, gdje ga malo ovaj jednog dana pozovi, ugosti ga i dođe i kaže, jučer sam tebe spominjao tamo pred guvernerom, šta ja znam, ovi milioni, pa rekao je da ima nešto za tebe. Kako se ti sredio za taj odlazak, jel? Kako uvježbavao gramatiku da ne bude ni sanđaška, ni krajiška, ni sarajevska, da to bude kao ovo je stvarno student, ono originala, ne ovdje, ovaj nikoga znači ne emitira, ovaj govori čistim babinim jezikom. A zamisli, taj susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala. I zato, dragi moji brate, znam, razumijem te, imaš strast. Ali gledaj da je kanališiš u granicama šarijata. Jesi na ženitbu, idemo, kucat ćemo na 2 miliona vrata bošački, dok ti kakve mlade ne nađemo. Ali ne idilo poluk. Žedan si, tražimo od ko se jednom napije vode za baš čaršije, dok le god za zemzama. Ali nemoj pive, neće ni krava ni hajvan. Nemoj znači gledati ono što je haram. Jedi ono što je halal. Traži sebe, znači u Allahovim dozvolama, u tome je samo hajr.
I u tome se zadovolji. A to sve u potpuni ibadetima, jer se u njima uživa, ne uživa sa kaškom. I onda ako Bog da čekaj, da te tvoj gospodar pozove, a ti već udario vizu za budućnost, ovjerena, ima pečat, sve uredno, samo ti treba da odeš sa ovoga svijeta. I onda će se odult. Rećeš, ja, rab, pa ima smisla više, opet se ovo odulilo. A onaj ko se ne priprijema za to, kaže, šta je ovo, kud ovo moram ja to ići? I iskrivi i ruke, i noge, i oči, i nos, i usta, kad mu se kaže, mogu ti umrijeti. Kad nemoj to više, cigareku, nisi mene uvrijedio, nikad ti halal ti neću. Znaš da je to tabu tema, se o tome ne smije pričati. Ima ovdje srčani bolesnika i tako. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da parola našeg života bude kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Reci, moj namaz i moji obredi, moj život i moja smrt, sve je to radi Allaha dželešanu. La šerike lehu. On nema druga. Meni je tako naređen. Ja sam prvi musliman. Ovo je ponosno na kraju. Da kažeš ljudima, ljudi, ja sam musliman. Nisam ja ni vehabija, ni vampir, ni ovo, ni ono. Ja sam musliman. I kaži sebi drugima, hajde da budemo bolji muslimani. Ne po metru, nego po imanu. A kulu kauli hada ustafira li olekum fastagfiruhu. Innahu huwa al-Ghafur al-Rahim wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Halalite mi draga braćo, ja vas volim u ime Allaha subhanahu wa ta'ala i molim Allaha dželle šanuhu da budemo društvo i dunjanka i ahireta, da budemo u džennetu zajedno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.